Uspeli su fudbaleri Sloge da savladaju ekipu u budućnosti iz Arilja i upišu na svoj konto 3 nova boda koje su ih učvrstila u gornji deo tabele. Dok je ovaj poraz ekipu iz Komšiluka ostavio zakovanu za samo dno tabele i sa malim šansama da na kraju sezone izbjegnu selidbu u niži rang takmičenja. Kao po običaju, u prvi minuti meča donos odmeravanje snaga na obe strane, što rezultira igrom između dva 16-terca bez šansi ni na jednoj ni na drugoj strani. Prvo ozbiljniju priliku ipak ne koriste fudbaleri Sloge. Igrao je se 26. minut kada Jelić odlično prolazi po desnoj strani. Loptu dodaje do Gogića, ali udarac 15. Sloge golmana Riljaca uspeva da zaustavi. U 34. minutu prva šansa na utakmici i to za gostujući tim. Nekadašnji fudbaler Požeške Sloge Strahinja Tošić imao je dobru priliku da ugrozi gol Radića, ali posle upućenog šuta lopta završava u spoljni deo mreže. I kada su svi očekivali kraj prvog poluvremena i odlazak na pauzu, igrači Sloge dolaze do prednosti. Igrao je se drugi minut nadoknade kada je Ognjen Krasmanović uspeo da natera golmana Đorđevića da vadi loptu iz svoje mreže. U drugom poluvremenu Sloga je bila opasniji rival na terenu. U 52. minutu Vranić ne koristi šansu da poveća prednost svoga tima, već loptu kojim je Krasmanović dodao šalje preko gola budućnosti. U 78. minutu Sloga uspeva da duplira prednost. Gogić fantastično pronalazi Vranića koji ovoga puta nemaši, već pogađa pravo u metu i loptu šalje iza leđa golmana Đorđevića. Mogla je Sloga i do trećeg gola da je u 82. minutu Vasiljević uspeo da se upiše u strelce, ali ovoga puta golman gostiju bio je na visini zadatka. Do kraja meča oba tima imalo su još po jednu šansu, ali pogodaka više nije bilo. Ako pogledamo rezultat u taboru Sloge, treba da budujete kako zadovoljni, jer odigrati 3 utakmice za 8 dana nije ni malo lako. Mada fudbalere Sloge ni u nedelji koja je ispred nas ne očekuje ništa lakši raspored. U sredu izabranici Jovana Nikitovića krenuće put Gornjeg Milanovca, gde će odigrati kup utakmicu protiv domaće ekipe Takova. A onda već u subotu fudbalere Sloge očekuje novi put i to u Požarevac, gde će u okviru 24. kola naši momci odmeriti snage sa ekipom Mladog Radnika.